Vatrenožna služba Doma zdravlja u Aleksincu i Crveni krst Aleksinac organizuju danas 7. aprila Svetski dan zdravlja akciju merenja krvnog pritiska i šećera u krvi. Saradnja koju Crveni krst ima s ovom službom kao i celim domom zdravlja je višegodišnja i vrlo plodna. I sa vatrenožnom službom mi svakog 1. oktobra organizujemo u domu starih lica, organizujemo i merenje krvnog pritiska, ali i kod njih, znači u njihovim prostorijama. Što se tiče uopšte ovogodišnje obeležavanja 7. aprila Svetskog dana zdravlja, možemo da kažemo da je u stvari tema ovogodišnje akcije su vektorske zarazne bolesti, a moto akcije su mali uvjet velika pretnja. Znači, poseban akcent stavljen je znači, na te bolesti kao su lajmska bolest koju prenosi znači, zaraženi krpelj i malarija koju prenosi zaraženi komarac. Mi ćemo u toku mjeseca, ovog aprila mjeseca, organizovati zajedno sa doktorom Živadinovićem, epidemiologom, jednu tribinu ili predavanje u Domu omladine.